Jako nevrijeme pogodilo je sinoć sjeveroistočni dio naše zemlje. Na području Tuzlanskog kantona poplavljen je značajan broj stambenih objekata, a materijalna šteta je pričinjena na usjevima i putnoj infrastrukturi. Najteža situacija je bila u Tuzlanskom naselju Crvene njive. Nevrijeme i obilna kiša koja je juče zahvatila Tuzlu uzrokovala je brojne probleme u nekoliko mjesnih zajednica. Neregulisana vododerina u Tuzlanskom naselju Crvene njive pri svakom snažnijem pljusku zaprijeti stambenim objektima, građenim većinom bez ikakvih urbanističkih pravila. Dugi niz godina od prije rata se dešavaju ovakve strašne poplave. Problem je veliki, veliki problem što ima gore u šumi. Strašna deponija smeća koja se baca sa dvije strane limci, da tako kaže. Voda je prodrla u prizemlja kuća, ali je uz pomoć vatrogasaca ispumpana. Mještani očekuju pomoć u čišćenju velikih količina mulja i pijeska. Očekujem ako mi neko dadne da završimo, da uradi. Vidite, sve me otišla. U kući mi dole voda. U otklanjanju posljedica bit će angažovana dodatna mehanizacija za pročišćavanje odvoda i prokopavanje nanosa. Problem je što niko ne zna kuda se sve pružaju podzemni električni kablovi. Ovu divlju deponiju smeća, kao što samo vidite, koja je bila i uzrok ove situacije, to ćemo vjerovatno rješavati u narednom periodu, ali mora se dati upozorenje i građanima da se ovakve krupne stvari ne mogu izbacivati, jer na taj način sami sebi stvaraju neprilike. Obilne padavine su donijele nevolje i mještanima naselja Mramorilje Punice. U Tuzli za sada nema razloga za proglašenje vanrednog stanja, a na području kantona to je učinjeno u opštini Srebrenik.